Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio je da rat u Ukrajini pokazuje koliko blisko sarađuje Rusija, Kina, Severna Koreja i Iran. On tvrdi da Kina u velikoj meri pomaže Rusiju u Ukrajinu. Svi oni žele da NATO i Sjedinjene Države propadnu u Ukrajini, a ako Putin pobedi u Ukrajini, to ne samo da će ohrabriti predsjednika Putina, već bi ohrabrio i predsjednika Sija, kao što je japanski premijer rekao. Ono što se danas dešava u Ukrajini može se dogoditi sutra u Aziji, poručuje on za CBS. Istakao da je prisustvo Australije, Japana, Novog Zelanda i Južne Koreje na samitu NATO u Washingtonu pokazuje da svijet postaje složeniji, prenosi Politiko. Alijansa trenutno broji 32 članice, ali je još uvijek nepoznato kada bi Ukrajina mogla da se priključi savezu. Donosimo važne odluke o pojačivanju naše podrške Ukrajini, a NATO će preuzeti pružanje i koordinaciju bezbednosne pomoći Ukrajini, rekao je Stoltenberg. On je naglasio da ga nije uznemirila nedavna posjeta mađarskog premijera Viktora Orbana Moskvi, gdje se sastao sa Putinom u okviru mirovne misije. Za mene je važno da su se svi saveznici složili da moramo učiniti više za Ukrajinu, rekao je Stoltenberg, napomenuši da alijansa neće podržati mir koji bi omogućio nastavak zauzimanja ukrajinske teritorije od strane ruskih snaga. Ovo će biti posljednji samit pod vodstvom Stoltenberga, bivšeg norveškog premijera, kojeg će na jesen naslediti bivši holandski premijer Mark Rutte, prenose mediji.